Na osnovu izveštaja o prvobitnim intervjuima sa borcima i njihovim porodicama utvrđeno je da su na strana ratišta poginule 62 osobe. Ekstremističkim grupama se priključilo 253 muškarca, 55 žena i 27 dece. U okviru istraživanja sprovedeno je 13 intervjua sa borcima koji su se vratili na Kosovo sa stranih ratišta, sa njihovim porodicama, ali i osobama koje podržavaju ekstremističke grupe. Zamjenica stalnog predstavnika UNDP-a Aleksandra Salvo kaže da intervjuisane osobe nisu ispitivane o masakrima, već o razlozima zbog kojih su napustile Kosovo. Kosovo se suočava sa povratkom boraca sa ratišta, kao i zemlje u Evropi. Pošto je islamska država uništena, činjenica je da se ljudi vraćaju i svako društvo mora sebi da postavi pitanje šta učiniti sa reintegracijom povratnika. To će biti veoma teško za agencije koje sprovode zakon, jer se malo zna o ovim osobama. Premijer Kosova Ramuš Haradinaj kaže da islam na Kosovu ne predstavlja pretnju, već nova ideologija ekstremizma, što, kako kaže, dokazuje broj mladih ljudi koji su otišli na ratišta. Ideja plasiranja radikalnog islama na Kosovu ne vrši se u ime vere, već je to agenda koja služi stranim ideologijama. Kosovo mora biti hrabro i reći ne ovoj ideologiji. Moramo biti složni u tome, uključujući obrazovne institucije, porodice, verske poglavare, ali i institucije koje sprovode zakon, bilo da verujemo u Bibliju ili Kuran. Ne smemo dozvoliti da naši mladići budu uključeni i šire opasnu ideologiju koja vodi do terorizma. Potrebno je raditi na sprečavanju nasilnog ekstremizma, poručio je američki ambasador na Kosovu Greg Delavi i kazao je da je potrebno saznati šta motiviše mlade ljude da se bore u drugim državama. Izveštaj pokazuje da je, pored mnogobrojnih faktora koji su uticali na odlazak, prisutan i ekonomski problem. Također pokazuje kako su ljudi sa Kosova stigli do stranih ratišta. Moramo znati kako će vlada raditi na reintegraciji ovih ljudi i obezbediti im adekvatne resurse. Izveštaj UNDP-a o prvobitnim intervjuima sa borcima i njihovim porodicama dostupan je na engleskom jeziku, dok je izrada na albanskom i srpskom u toku.